Na COVID odeljenjima Čačanske bolnice tokom protekla 24 sata preminula su tri pacijenta. Reč je o muškarcima iz Čačka starosne dobi 65, 69 i 70 godina i svi su imali pozitivan PCR nalaz. Na COVID odeljenjima Čačanske bolnice trenutno je hospitalizovano 112 pacijenata. U respiratornom centru smešteno je 8 pacijenata, od kojih su 2 na respiratorima. U protekla 24 sata primljen je jedan pacijent sa simptomima koji ukazuju na moguću infekciju koronavirusom, a šest je otpušteno na kućno lečenje. U prijemno-trijažnoj ambulanti Čačanske bolnice juče su zabeležena 53 pregleda, od čega 31. Šef radnog tima, dr. Mihajlo Luković, je najavio da se danas zvanično zatvara i plava hala. Mi imamo trenutno 3 pacijenta. Dva će da budu otpuštena, jedno će da bude prebačeno u bolnicu, znači plava hala se danas zatvara. Ta plava hala nam je značila da preživimo odsutne trenutke. Mi koji smo u ovoj situaciji bili da pratimo sve vreme i broj obolelih i epidemiološku situaciju, znamo koliko nam je plava hala značila, jer u vreme kada smo se najviše tresli da li će sistem da izdrži i da li će i ta plava hala da nam bude dovoljna i kada je bilo problem da li će biti kiseonika, jednostavno to nam je bila zadnja šansa. Ono na što je upozorio dr. Luković je talas gripa koji se očekuje krajem januara i početkom februara. To će nam biti dijagnostički veliki problem, jer teško je razlikovati koronu od gripa. Mislim, za one koji su manje iskusni, za iskusnije, pa i nije to. Ali to znači moramo se pripremiti i za dijagnostiku gripa i tako dalje. Podaci o broju novozaraženih prema rečima stručnjaka takođe daju povod za optimističniju sliku. Naime, oko 17% je novih pozitivnih slučajeva. Na osnovu obrađena 142 uzorka testa iz Moravičkog okruga zabeleženo je 11 pozitivnih u Čačku, 10 u Gornjem Milanovcu, 2 u Lučanima i 2 u Ivanjici.